Bjeli od Adnana Šabja, Ibrahimovića, Ibrahimbegovića, visoku farma. Ovdje je babo Asim. Čeka se komšijski derbi. Ne, a šta? Da prođe malo s gornje strane. Ovdje je ljepši. Evo tamo, evo na njupadi kraj kukurija. Nema šta. Avion ide, on ide u vodu i to moje. Evo oni ga čekaju, vidite kako gunimo dragi živi, pa doći kao me. Sad, ja ću za Bekrića navijet. Pa navijaj ti. Moj Alan Bekrić duže ga znao. Neka, hvala Bogu, ej. Pa, ja. Pa ima želju Sarajevo, pa yes. Ima šta tude. Ali ne, koji ne mre, nek se fata noge, jo, brat. Jo, brate, ima bijega, noge su dobre. Ali je vod dobar, nema šta. Pa tujete. Ima rog, ima kile, ima sve. Sve ima. Šta ajde. Kaj, nema šta. Vidio si onak te uvijedio, Goluba što je uvijedio. Ima onaj 960 pino. 96. Ima tu, bitu je, srce ima. Nema šta. Pune, ne jasle su pune, ima žita, ima svega. Ima svega, on ima, nema ništa. I njemu malo travi daješ sasijeno. Ma ja, malo tako. Malo. Malo. Bjeli, znači, od Šabija i babija Asima. Jeste. 28.5. Palike visoko kod Ive Ilića. Ive Ilić. Udarna borba. Jeste. U teškoj kategoriji.